Poštovani gledaoci, pratite vesti. U Republici Srbiji je do 15 časova 10. juna 2020. godine registrovan ukupno 12.031 potvrđeni slučaj COVID-19. Od poslednjeg izveštaja testirani su uzorci 5015 osoba, od kojih je 66 pozitivno. Ukupan broj aktivnih slučajeva u ovom trenutku je 432. Testirano je ukupno 287.064 osobe. Epidemiolog Predrag Kon izjavio je da u Srbiji dalje traje epidemija virusa COVID-19 i da bi određene mere mogle da se vrate poput zabrane javnog okupljanja. On je za list Blic rekao da smatra da ako i dođe do drugog talasa, neće biti potrebe za uvođenjem vanrednog stanja. Republička izborna komisija proglasila je 21 listu stranaka i koalicija za parlamentarne izbore 21. juna. Stranke će mesto na glasačkom listiću dobiti prema redosledu po kojem su njihove izborne liste potvrđene. Parlamentarni, pokrajinski i lokalni izbori održat će se 21. juna, kada će biračima biti omogućeno da glasaju na 8.386 biračkih mesta. Biračko pravo u Srbiji tada će moći da iskoristi 6.583.665 građana. Opštinskoj izbornoj komisiji u roku je predato 9 izbornih lista, dok je posle isteka roka predata i 10. Birači u opštini Stara Pazova biraju 53 odbornika u Skupštini opštine Stara Pazova. Na teritoriji opštine Stara Pazova biće otvorena 53 biračka mesta za glasanje, dok će glasački listići na lokalnim izborima biti bele boje. Štampanje listića za glasanje na izborima za poslanike u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine počeće sutra 11. juna u 10 časova u štampariji službenog glasnika u Beogradu, saopštila je danas Pokrajinska izborna komisija. Inspektori poreske policije u koordinaciji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova pronašli su i oduzeli 800 kg duvana u listu i 33,5 kg rezanog duvana bez propisane dokumentacije o poreklu. Duvan je pronađen prilikom pretresa porodične kuće u mestu Maradig u opštini Inđija, navodi se u saopštenju poreske uprave. Gas je među najjeftinijim energentima za grejanje, ali je priključenje skupo od 1.000 do 1.500 evra. Srbija gas od 1. jula domaćinstvima smanjuje cenu priključka na 780 evra sa PDV-om. To će biti fiksna i jedinstvena cena za celu zemlju. Pomoćnica pokrajinskog sekretara za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova Svetlana Selaković obišla je danas Staropazovački centar za socijalni rad, a sa direktorkom ove socijalne ustanove Radom Žugić i stručnim radnicima razgovarala je o funkcionisanju samog centra, problemima sa kojima se suočavaju i načinu unapređivanja socijalnog rada u ovom delu Srema. Selakovićeva je istakla da je Staropazovački centar primer u funkcionisanju na teritoriji Vojvodine. Inače, resorni sekretarijat je u prethodnom periodu finansirao realizaciju nekoliko projekata koje je sproveo Centar za socijalni rad Stara Pazova. 350 slobodnih mesta na raspolaganju je budućim srednjoškolcima u tri srednje škole na teritoriji opštine Stara Pazova, a pored toga škola za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala, u kojoj se obrazuju deca sa smetnjama u razvoju, upisaće po 6 bravara i ručnih tkača. Tehnička škola u Staroj Pazovi upisaće i buduće mašinske tehničare za kompjutersko konstruisanje, mehaničare grejne i rasladne tehnike, tehničare za kompjutersko konstruisanje CNC mašina, tehničare za grafičku pripremu i mehaničare motornih vozila, smer koji funkcioniše po modelu dualnog sistema obrazovanja. Pored opšteg tipa u Staropazovačkoj gimnaziji, budući srednjoškolci se mogu opredeliti i za ekonomskog i pravnog poslovnog tehničara, finansijskog i poslovnog administratora i trgovca u ekonomsko-trgovinskoj školi. Mesni odbor Udruženja penzionera iz Vojke sa skoro 250 članova jedan je od najbrojnijih na teritoriji opštine Stara Pazova.
Pored posredovanja pri odlascima u banje, organizaciji raznih izleta i druženja, merenja krvnog pritiska i šećera u krvi, u toku godine obezbeđuje također prehrambene i higijenske pakete, što je od velike koristi, posebno onima sa najnižim primanjima, ali i nabavku ogreva na rate. Brojne aktivnosti Vojačkog udruženja penzionera doprinose njegovom omasovljenju, koje sa svojih 246 članova trenutno spada među najbrojnije u opštini, a pored ovog u Vojki postoji i Udruženje penzionera invalida rada. Inače, u opštini Stara Pazova ima 12.500 penzionera. Sutra će prepodne biti pretežno sunčano, a od sredine dana promenljivo oblačno, ponegde sa kratkotrajnim pljuskovima sa grmljavinom. Najniža temperatura do 16, a maksimalna dnevna do 25 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.